izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Kako je najavljeno, napori će biti okrenuti ka rešenjima otvorenih pitanja u vezi sa nedavnom odlukom o gotovinskim transakcijama. Beograd predstavlja Petar Petković, dok će iz Prištine najverovatnije doći predstavnici Centralne banke. Duže od nedelju dana Srbi na Kosovu i Metohiji traže način da podignu svoje primanja i ukazuju na to da im bez dinara nema života. Redova ispred poštanske štedionice ima i danas. Na stipendije čekaju studenti, na prve zarade, oni iz kategorije moja prva plata. Do novca se teško dolazi jer dinar ne može da uđe na teritoriju Kosova, a u filijalama iz zaliha isplaćuju najviše do 10.000. Upravo jutro su mi legle pare koje ne mogu da podignem i da uplatim školarinu na koje je potrebno da bi overio semestar. Ne znam dok li će moći ovako posle svih ovih odluka koje su sprovedene. Narušeni su naši uslovi koji su bili poprilično dobri za studiranje. Ne znam dok će ovako trajati. Kao što vidite, veliki broj studenta je ovde. Jako je teška situacija i nadamo se da će se i neke druge evropske studentske organizacije neće ostati nemi na ovo i da će odreagovati i da pružiti podršku nama. Rešenje se traži na sastanku u Briselu. Portparolka Evropske unije Nabila Marsali kaže da su i Beograd i Priština potvrdili učešće na sutrašnjoj rundi dijaloga, na kojoj će glavna tema biti dinar. Samim tim što se Evropska unija aktivirala i sazvala sastanak po pitanju je zapravo indicija da je Evropska unija to na taj način ishvatila, dakle da je ovo pitanje ljudskih prava i da to je jedan ozbiljan problem u svakodnevnom funkcionisanju Srba. Dakle, ne velike očekivanja, iako neko ode iz Prištine, možda bude neki niži činovnik čiji će zadatak možda biti samo da opstruiše čitav dijalog i da do rešenja zapravo ne dođe. Prištinski prvi pregovarač Besnik Besljimi bio je jasan da ne ide u Brisel jer, kaže, pitanje dinara nije deo dijaloga. Za razgovore su ipak čini se spremni predstavnici takozvane Centralne banke Kosova. Centralna banka Kosova odavno je izrazila spremnost da se angažuje i sastane sa Narodnom bankom Srbije kako bi olakšala izbor najlakše opcije za proces prenosa sredstava putem bankarskih kanala u račune korisnika. U tom smislu također se odaziva na pozive kada je to potrebno za ovakve informativne sastanke. Analitičari ocenjuju da bez obzira na pritiske sa zapada, Priština nema volje da pronađe rešenje. Slično je, kažu, i sa Evropskom unijom koja ne vrši konkretan pritisak. Imamo najave o mogućim koracima koje je Kosovo najavilo kako bi se lakše premostio ovaj tranzicioni period, kako ga oni nazivaju, ali i dalje nema naznaka koji su to koraci i kako bi to moglo da izgleda. A sa druge strane, život ljudi na Kosovu je itekako poremećen od 1. februara. Bačić kao glavni pregovarač će sigurno pokušati sve što je u njegove moći, međutim problem u samoj Europskoj uniji je da ne postoji jedinstvo po tom pitanju kako postupati sa Kosovom i samim tim su i ruke i manevarski prostor i glavni pregovarač u tom smislu vezane. Sastanak o dinaru dolazi u danu godišnjice evropskog plana na putu ka normalizaciji koji je usvojen u Briselu. Zakazan je za sutra ujutru, a Priština još uvek nije jasno stavila do znanja ko će biti njen predstavnik. Milena Prodanović, Blic televizija.